Efendija Makić, evo nas opet u ovoj našoj prelijepoj Behar džami. Uvijek se lijepo osjećamo i Niha to uvijek govori na televiziji i prijateljima. Mi se zaista u ovoj džami osjećamo kao u svojoj rođenoj. Hvala vam još jednom na pozivu, na uvijek lijepom gostoprimstvu. Hanume su nešto posebno u ovom vašem džamatu i Boga mi i muževi njihovi i sinovi, pa svi to nekako lijepo sve uradite zajedno, dočekate prelijepo gosta i zaista hvala vam još jednom svima. Znate kako ide, meni je drago, prvenstvo želim da se zahvalim vama i vašem mužu Nihadu za vašem odobrenom vremenu. Ja ne bih mogao to pisati o značaju ovog skupa, ove melodijske svečanosti, i ne bi ovo bilo na ovom nivou da nije bilo naših musafira sa strane. Ja sam rekao da ovaj projekat Allahove kuće džamije nisu samo Bošnjaci ovog grada, već šire. I vjerovatno ste vi to cijenili, i Chicago, i Detroit, i Minnesota, i Iowa, i Des Moines, i svi ovi gradovi koji su bili moji kolege ovdje večeras zajedno sa našim vlasnim imamom Hafizom Murizem Mešićem. I to je jedan način na koji bi mi želio da kažem da mi Bošnjaci da se družimo, jer zaista ova slika pokazuje, šalje jednu poruku ohrabrenja za naše ljude. Posebno mi je drago da je veliki broj omladine danas, naš Behar bio tu prisutan, i zaista sam ponosan, sretan. Nadam se da će sve ove naše druženja biti na naš bolji život nas Bošnjaka u ovoj predivnoj državi, koja je puna neke spremnosti da prihvati sve ljude koji se edukuju. Ja se nadam da će to biti dalje ako Bog da. Željeli ste da ovom prilikom porazgovaramo upravo o najvažnijoj temi za nas Bošnjake ovdje u Americi, pa i u čitavom svijetu, a čini mi se i u Bosni i Hercegovini bi to trebala da bude najvažnija tema, o jedinstvu Bošnjaka. Ali slika koju smo večeras ovdje vidjeli, upravo smo to vidjeli. Toliko je džematlija došlo iz drugih džamata, iz cijele Amerike, i jedna najljepša slika, dva džamata iz Grand Rapidsa. Eto, Hajrli se gradi i Selam džamija. U avgustu bi trebalo da bude bilo otvorenje, i prelijepo je bilo vidjeti džamatlije iz novog džamata i svi smo bili sretni zbog toga. Pa znate kako je, kao što sam spomenuo, jedinstvo Bošnjaka nema alternativu, i zaista večeras je divno bilo. Ja zaista mi je drago kad vidim iz oba džamata, posebno lokalno, da se druže naš narod, i to je ono što mi treba da budemo. Jer pogledajte jednu sliku, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire. Mi Bošnjaci, nama preostaje da budemo više jedinstveni i da zaista se prihvatimo nekog grada i aktivnije učestvujemo. Ja se nadam da ćemo kroz ove naše aktivnosti, kroz vjerske aktivnosti, kroz džemate, kroz džamije, pokušati da našu djecu sačuvamo svih negativnih stvari, našu unučat, i ako Bog da, to ćemo uspjeti sa Allahovom pomoću. Ako Bog da, eto i ovom prilikom da vam se u ime džamatlija iz Chicaga zahvalim što u svojim dovama uvijek spominjete i rahmetli Hadži Raziju Čirkić. Pa meni je zaista žao što nismo imali mogućnost da budem na dženazi, međutim mi smo se odužili, mi smo ovdje klanili grupnu dženazu na poslije džume namazu našu rahmetli počasnog Vakifa. Jeste, tako ćemo, mi smo se dogovorili sa džematima u Chicaga, kad bude dolazi drugi put, Masuzila ćemo napraviti onaj dovu za rahmetli Razu, i molimo Allaha da i podari dženevske bašte i da budu zaista, ne samo onaj rahmetli Raza, Chicago je naš džemat, naši Bošnjaci, i zaista se osjećam da oni su temelj ove Allahove kuće, i jedan poseban selam svi u naše Hanume u Chicagu. I žao mi je što večeras nisu bili sa nama, međutim, vjerovatno će čuti ove naše poruke. Ja ih pozivam, ako bude drugi puta, da se zajedno družimo. Žao. Hvala još jednom i selam.